Neformalna grupa građana Tuzli prije 5 godina odlučila je uoči obilježavanja godišnjice genocida u Srebrenici mirnom šetnjom kroz grad odati počast ubijenima. Bio je to znak saosjećanja sa žrtvama genocida, a građani su prešli 8372 koraka. Od tada svakog 10. jula organizuju ovaj događaj, a broj učesnika mirne šetnje je iz godine u godinu veći. Kroz inicijativu našu, kada je to krenulo iz Tuzle prije 5 godina, vidimo da se to sada na nekakav način prenijelo i na neke druge gradove u dijaspori i vidimo da ima jako puno svijeta koji se odaziva na takvu vrstu odavanja počasti žrtvama u Srebrenici. Mi se nadamo da evo i ova 5. godina će proći tako što će doći jako puno naših građana iz grada Tuzla. 8372 koraka, po jedan za svaku žrtvu genocida u Srebrenici prijeći će građani Tuzle i Tuzlanskog kantona, koji će se okupiti ovdje sutra od 17 sati i 30 minuta. Kolona će se kretati sjevernom magistralom prema Sjenjaku, a završit će na trgu žrtava genocida u Srebrenici u centru grada. Na trgu će biti organizovan performans kojim će se sugrađani prisjetiti genocida nad Bošnjacima zaštićene zone Ujedinjenih nacija u Srebrenici i poslati poruku da se ono što se dogodilo u Srebrenici i Podrinju nikada ne zaboravi. Poruka ove mirne šetnje jeste i to da se nikad više to ne desi, da se nikad ne zaboravi i da jednostavno odamo i počast svima onima koji su preživjeli, svima onima koji su veliku golgotu prošli prilikom Marša mira i dolaska na slobodnu teritoriju, svim ženama koje su prošli golgotu prilikom boravka u Srebrenici. Organizatori ove godine očekuju učešće oko 1500 sugrađana u mirnoj šetnji. Pozivam dakle sve građane da sutra 10. jula u 17:30 ispred BKC-a obuku bijele majice i da zajedno prošetamo gradom i pošaljemo jasnu poruku da se genocid u Srebrenici više nikad nikome ne desi. Obzirom da mlađe generacije nemaju mnogo informacija o dešavanjima u Srebrenici 1995. godine, mirna šetnja bit će prilika za buđenje svijesti kod tih sugrađana. Priča o tome treba krenuti od porodice, mišljenja je Dadanović, a kasnije da se o tome govori i u školama, da se djecu opominje kako se slični događaji ne bi desili u budućnosti.